zahvala Allahu, suprotno zahvali Allahu je nezahvalnost. Najveći pokazatelj nezahvalnosti Allahu jeste činjenje grijeha Allahu Đelešanuhu sa blagodatima koje Allah Đelešanu dade insanu. Allah ti dade blagodati. Zamislite kako bi se ti osjećao. Pazite, znači kad se navode ovi primjer, to je samo da čovjek pokuša djelimično shvatiti. A znači, ne možemo mi praviti nikakvu komparaciju prema Allahu. Sve mislim da ti dođe ti čovjek i kaže daj mi 10 maraka, treba mi za lijekove. I ti mu dadniš. I nakon toga ga vidiš, on ode tamo na neku trafiku i kupi sebi duhan ili alkohol. Kako bi se ti osjećao? Ja ti nešto dao da se pomogneš, da to koristiš u dobru, a ti to koristiš nečemu što je zlo. Rekli smo, samo želimo ovaj moment da shvatimo. Allah ti dao blagodat. Allah te počastio islamom, jezikom, srcem, ušima i mnogim drugim nijametima, da ne nabrajamo ono što smo kroz cijeli predavanje govorili od supruge, od djeci, od stana, od auta, od aviona, od interneta, od mobitela, od laptopa. Možeš nabrajati do sutra šta nam je svima Allah Đelešanu olakšao i dao. I onda insan te stvari koristi u haram. Čuvajte se toga. I to smo malo, dotakli smo se toga, ali znači od pokazatelja nezahvalnosti Allahu jeste da čovjeku dosade nijameti. Ono što smo malo prije spomenuli, Allah ti dadne nešto, pa bi insan nešto više, u smislu nešto što je haram. Ne može se zadovoljiti sa jednim autom pa daje više, ali nije sporno da čovjek ima 100 auta, ali samo i zaradi na halal način. Ali je problem što mi polupamo lonče pa hoćemo više, ali onda može tu svašta na svakakav način. Pa znači insanu dosadlo mu da živi na halal način. Da Allahove nijamete koristi gdje treba, pa onda on okreni da ih koristi gdje ne treba.